Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Uprkos zvaničnom stavu srpskih vlasti da nema pregovora sa Prištinom dok se ne ukinu takse na robu iz centralne Srbije, danas je potpisan novi sporazum između Beograda i Prištine. Predstavnici Srbije i samoproglašene Republike Kosovo potpisali su u Minhenu sporazume o obnavljanju železničke veze i izgradnje autoputa Beograd-Priština. Izjave o namerama u ime Srbije potpisao je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić u prisustvu Aleksandra Vučića, Hašima Tačija, specijalnog izaslanika predsjednika Sjedinjenih Država Richarda Grenela i američkog ambasadora u Beogradu Antonija Godfrija. Vučić je rekao da je to veoma važno zbog Srba koji žive u Gračanici i Kosovskom Pomoravlju, dok je Tači poručio da je postizanje konačnog sporazuma sa Srbijom moguće u toku ove godine. Litije i Molebani u znak protesta zbog usvajanja zakona o slobodi veroispovesti organizovani su i sinoć u više crnogorskih gradova. Odzvanja ova nepravda, ali je vaše dostojanstvo, mir i tolerancija koju pokazujete ovih dana zadivilo Evropu i čitavi svet, kazao je paroh podgorički Predrag Šćepanović. Osim u Podgorici, desetine hiljada građana okupilo se i u Nikšiću, Beranama, Bijelom polju, Plužinama, Tivtu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda Milorad Dodik preneo je na jučerašnjem sastanku ambasadorima zemalja Kvinte da srpski predstavnici u državnim institucijama neće učestvovati u donošenju odluka dok ne bude usvojen zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine u čijem sastavu više ne bi bilo stranih sudija, prenosi sarajevski portal Kliksba. Podsjetimo, Ustavni sud Bosne i Hercegovine odlučio je da vlasnik državnog poljoprivrednog zemljišta jeste država Bosna i Hercegovina, a ne entiteti. Poslanici Skupštine Srbije započeli su danas novu vanrednu sednicu na kojoj biraju dva člana Saveta REM-a. Na početku rasprave poslanici su uglavnom govorili o očekivanjima od REM-a, a iako su nagoveštavali da dogovor postoji, nisu rekli koje će kandidate podržati. Za kandidate su predloženi doktor sociologije Slobodan Cvejić, televizijski i filmski snimatelj Slaviša Grujić, profesorka Biljana Ratković-Njegovan i novinarka Višnja Aranđelović. Lider pokreta Dveri Boško Obradović izjavio je da slobodni izbori mogu biti održani samo ukoliko se svi pridruže bojkotu. On se zbog toga nada i očekuje da u četiri grada i opštine u kojima je na vlasti opozicija neće učestvovati na izborima dok se ne obezbede podjednaki uslovi za sve lokalne samouprave u Srbiji. Komentarišući Obradovićevu izjavu, predsjednik Zdrave Srbije Milan Stamatović pozvao je zagovornike bojkota da pomognu opštinama u kojima je opozicija na vlasti, time što će prijaviti prebivalište u njima i glasati za izborne liste koje predvode aktuelne vlasti Čajetine, Šapca, Paraćina i beogradskih opština Novi Beograd i Stari Grad. Najmanje 21 osoba je poginula u seriji lavina koje su u četvrtak pogodile Dajkundi, centralnu provinciju u Afganistanu, saopštilo je Afganistansko ministarstvo za vanredne situacije. 7 osoba je nestalo, dok je 10 povređeno. Ova zima u tom delu Afganistana bila je veoma teška, sa obilnim snežnim padavinama, lavinama i poplavama, a ukupan broj stradalih u tim situacijama u posljednjih nekoliko meseci iznosi 72. Nacionalna zdravstvena komisija Kine saopštila je da je zaraza koronavirusom potvrđena kod još 5090 ljudi i da je broj zaraženih porastao na 63851, a da je 1380 osoba umrlo. Najviše obolelih registrovano je u provinciji Hubei. I u svetu raste broj obolelih, pa je do sada registrovano oko 64000 zaraženih ljudi. Svetski poštanski savez saopštio je da su obustave letova zbog epidemije novog koronavirusa uticala je na poštanske usluge povezane sa Kinom. Mnoge zemlje u svetu, među kojima je i Srbija, obavestile su taj savez da obustavljaju isporuke pošiljaka.
Senat Sjedinjenih Američkih Država usvojio je rezoluciju kojom se predviđa da predsjednik Donald Trump mora da ima odobrenje Kongresa za pokretanje vojne operacije protiv Irana. Za rezoluciju je glasalo 55 senatora, a protiv 45. Čak 8 senatora Trumpove republikanske stranke, koja ima većinu u Senatu, pridružilo se demokratama i podržalo rezoluciju. Navedeno je da rezolucija ne utiče na Trumpovu funkciju predsjednika, već predstavlja važnu potvrdu ovlašćenja parlamenta da objavljuje rat. Ako rezolucija bude usvojena i u predstavničkom domu, očekuje se da će Trump na nju uložiti veto. A da vidimo kako nas vreme u Srbiji očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijatan dan!